Javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac jedno je od preduzeća koje se može pohvaliti brojnim investicionim poduhvatima sprovedenim u ovoj godini, a koji se uspešno privode kraju. Sve planirane radove za ovu godinu bili su stvarno značajni, dovodimo do kraja. Mi smo izvršili tokom ove godine kompletnu rekonstrukciju ulice Branka Miljkovića u novom naselju. Trenutno sada završavamo radove na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže na trgu Kosovskih junaka. Uporedo sa tim radimo kompletnu rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže u Pejton ulici u 21. pešadijski puk. To su značajnije investicije, vrednost radova na trgu Kosovskih junaka je 25 miliona dinara, a na 21. pešadijski puk oko 21 milion dinara. Ta sredstva su obezbeđenja iz budžeta grada Kruševca i iz budžeta vodovoda Kruševac. Uporedo sa tim radovima uspešno završavamo sve investicije vezane za proširenje vodovodne mreže na seoskom području. Završili smo radove na izgradnju rezervara crpne stanice u selu Petina, rezervara i hidroforsko postrojenje po selu Poljaci, tako da kompletan plan investicija za ovu godinu smo završili i priveli kraju. Milosavljević podsjeća i da je marta meseca otpočeo probni rad postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, koji je trajao 6 meseci, te da sada postrojenje radi punim kapacitetom.